I sutra nas očekuje snijeg. Snježni pokrivač će se znatno povećati na istoku Srpske, gdje očekujemo između 25 i 35 cm snijega, a u planinama i 50 cm. U planinama i Hercegovini duvaće jak sjeveroistočni vjetar koji će stvarati probleme sa smetovima. Temperatura bez promjene, od minus 5 do 0. U nedjelju kratkotrajni prestanak padavina. Najviša dnevna temperatura vazduha od 1 do 6, na jugu do 9 stepeni. Nova sedmica donosi kišu u nižima, snijeg u višim područjima. Najviša dnevna temperatura vazduha od 2 do 7, na visini oko 0 stepeni. U utorak tokom dana oblačno sa kišom u Hercegovini, a u ostalim krajevima će biti mješovitih padavina, kiše, snijega i susnježice, u višim predjelima sa slabim snijegom. Najviša dnevna temperatura vazduha od 0 do 5, na jugu oko 8, a na planinama oko minus 2 stepena. Meteorolozi najavljuju da će od sljedeće sedmice padavine biti češće i trajaće do kraja mjeseca, te da postoji indicija da ih bude i tokom prvih dan-dva u februaru.